Vlada Brčkog distrikta na današnjem nastavku redovnog zasjedanja naložila Komisiji Direkcije za financije da pripremi prijedlog odluke o rješavanju parcela koje se odnose na eksproprijaciju zemljišta oko rijeke Brke. Ministri Petar Đokić i Predrag Luhaković posjetili danas opštinu Šamac, gdje su obišli nekoliko preduzeća u tom gradu. Ministar spoljnih poslova BiH Igor Crnadak danas je boravio u Bijeljini, gdje je sa gradonačelnikom Mićom Mićićem razgovarao o saradnji ove lokalne zajednice sa gradovima Evrope. U studiju je večeras Dragan Đukić. Dobro večer i dobrodošli u Objektiv. Vlada Brčkog distrikta na današnjem nastavku 38. redovne sjednice je razmatrala i usvojila više prijedloga, odluka, odobrila smjernice za izradu nekoliko zakona, odluka i pravilnika. Prije nastavka redovne održana je 47. vanredna sjednica na kojoj je usvojena odluka o odobravanju programa utroška sredstava s pozicije grantova neprofitnim i drugim organizacijama za 2018. Nakon što šestočlana komisija koju je imenovala Direkcija za financije Brčkog distrikta nije donijela odluku o eksproprijaciji uz uvažavanje atraktivnosti parcela oko rijeke Brke, jer je o tome bilo podijeljenih mišljenja, vlada je ponovo vratila slučaj na rješavanje. Komentarišući ovakvu situaciju, glavni koordinator vlade Damir Vulčević je ocijenio da je vlada na ovaj način dovedena u pravnu nesigurnost. Komisija koja je stručna za nadležnost ovih stvari nije mogla donijeti rješenje kako bi mogla vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Smatramo da na ovaj način komisija koja je plaćena za taj rad treba donijeti jedno rješenje. Da li je to zemljište oko korita rijeke Brke atraktivno i bit će urađena eksproprijacija po atraktivnoj vrijednosti ili na neki drugi način. Vlada je usvojila prijedlog odluke o predaji rashodovanih osnovnih sredstava. Članovi vlade imali su niz primjedbi na pravilnik o otpisu osnovnih sredstava koji se primjenjuje u Brčkom distriktu već nekoliko godina. Jedna od njih odnosila se na propuštanje obračuna amortizacije osnovnih sredstava. Predložili smo Direkciji za financije Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine da što prije izvrši izmjene tog pravilnika, da popis osnovnih sredstava i otpis osnovnih sredstava vrši se na jedan drugi kvalitetni način, da se amortizovana vrijednost sredstava pokuša ubaciti u sve organizacione jedinice koje učestvuju u popisu konačnom i evo na taj način poboljšavamo sam popis, a i otpis osnovnih sredstava. Vlada je na današnjoj sjednici odobrila smjernice za izradu nacrta pravilnika o klasifikaciji naučnih oblasti, polja i grana, smjernice za izradu nacrta pravilnika o minimalnim uslovima za obavljanje naučno-istraživačke djelatnosti i bavljenje naučno-istraživačkim radom, kao i smjernice za izradu nacrta pravilnika o minimalnim uslovima za izbor u naučna zvanja. Podsjetit ću vas da ova tematika u Brčkom distriktu nije uređena, a kako nam okvirni zakon nalaže entitetima, kantonima i Brčkom distriktu da donese određene pravilnike, Odjeljenje za obrazovanje pristupilo donošenju istog i ovim pravilnicima će se urediti naučno istraživačka djelatnost. Odobrene su i smjernice za izradu nacrta odluke o izmjenama i dopunama odluke o donošenju pedagoških standarda i normativa za osnovno obrazovanje u Brčkom distriktu, kao i smjernice za izradu nacrta zakona o izmjenama zakona o premjeru i katastru nekretnina u distriktu, kao i smjernice za izradu nacrta zakona za izradu budžeta. Održana je i 47. vanredna sjednica na kojoj je usvojena odluka o odobravanju programa utroška sredstava sa pozicije grantova neprofitnim i drugim organizacijama za 2018. godinu u Odjeljenju za stručne i administrativne poslove. Ministri industrije, energetike i rudarstva i trgovine i turizma u Vladi Republike Srpske Petar Đokić i Predrag Gluhaković boravili su danas u radnoj posjeti opštini Šamac. Sa načelnikom te opštine Đorđem Milićevićem razgovarali su o aktuelnim pitanjima ekonomskog i sveukupnog razvoja ove lokalne zajednice. Tom prilikom ministri Vlade Republike Srpske obišli su i nekoliko šamačkih firmi. Posebno me raduje, rekao je ministar industrije, energetike i rudarstva Petar Đokić danas u Šamcu, što su rezultati koje je ova lokalna zajednica postigla na obnovi šteta od poplava 2014. godine zaista impozantni. Ministar je izrazio posebno zadovoljstvo što je u toj neimarskoj priči Vlada Republike Srpske ostavila poseban pečat. A treba imati u vidu da je vlada
usmjerila u posebnom periodu 2014. godine negdje oko 13,5 miliona za vaučere kao vid podrške stanovništvu koje je oštećeno ili stradalo u poplavama i još kroz brojne projekte u infrastrukturi, u podršci, uređenju grada, naravno i sa drugim međunarodnim donatorima su realizovani brojni projekti. Prilikom današnje posjete preduzeću E-Metal, ministar Đokić je izjavio da je ova kompanija primjer uspješnog preduzetništva. Vlada Republike Srpske kroz programe podrške i pomoći i ovakvim i sličnim preduzećima ima određena sredstva i uvjeren sam da će oni moći biti korisnici tih sredstava da im pomognemo da se osposobe i da poboljšaju poslovanje i podignu ga na viši nivo sa stanovišta obima proizvodnje i vrijednosti svojih proizvoda. Da opština Šamac održava čvrst korak sa zahtjevima ekonomskog razvoja, dokaz je i farma muznih krava Čede Borojevića, ali i neki drugi primjeri preduzetništva. Ovdje radi negdje oko 23 proizvodna preduzeća, zapošljavaju realno malo radnika, negdje oko 286 radnika, čini mi se da je ukupno zaposleno u tih nekoliko preduzeća. Dakle, želimo da pomognemo i želimo zajedno sa upravom i načelnikom opštine da radimo na tome da ovdje razvijemo proizvodnju, postojeću da dignemo na viši nivo, a da usmjerimo i nove investitore u ovo područje. O tome smo upravo danas govorili na radnom sastanku sa načelnikom i njegovim timom. Šamac je dodatno važan za vladu Republike Srpske, dodao je Đokić, što je ova lokalna zajednica kapija Srpske prema Evropskoj uniji. Načelnik opštine Šamac, Đorđe Milićević, zahvalio se vladi Republike Srpske i njenim ministrima koji su danas bili njegovi gosti, jer su, kaže, došli sa jasnim i konkretnim ciljem. Vidim jedno razumijevanje vlade iz Republike Srpske za sve ono što smo uradili u protekle dvije godine i vidim, iskoristio sam priliku danas da se ministrima zahvalim i na dosadašnjoj pomoći kada je riječ o fondu zaštitu životne sredine, o opremanju našeg komunalnog preduzeća, gdje je samo prošle godine od strane fonda uplaćeno nekih 50.000 konvertibilnih maraka za nabavku opreme. Danas smo dobili garancije da nastavak opremanja tog preduzeća ide dalje. Vidim podršku Ministarstva trgovine i turizma na projektu daljeg nastavka, projektu Ušće ovdje na ušću rijeke Bosne u rijeku Savu. Posebne pohvale vladi i njenim ministrima koji su danas bili njegovi gosti u radnoj posjeti, načelnik Milićević uputio je zbog aktuelnih projekata podržanih od vlade Srpske sa 400.000 konvertibilnih maraka. Treba nam podrška vlade Republike Srpske jer su naravno kapaciteti budžeta opštine Šamac kada je riječ o podršci privrede ograničeni u tom dijelu. Mnogo nam znači zaista ova podrška i ovih godinu i po dana i vidim da je ona i ovom današnjom posjetom obezbeđena. Ono što želim posebno danas da naglasim, a to je da se zahvalim i da pohvalim u svakom slučaju spremnost vlade da podrži dva projekta vrijednosti 400.000 konvertibilnih maraka. Ministar trgovine i turizma Predrag Gluhaković skrenuo je pažnju da su sredstva dodijeljena za izgradnju infrastrukture u Šamcu nepovratna. Mi smo evo i kroz današnju posjetu ovdje dogovorili da ćemo sve ove infrastrukturne projekte što se tiču i razvoja turizma i razvoja trgovine posebno, želim da kažem, podržati i evo drago nam je da smo vidjeli ovaj divni objekat ovdje koji je Bingo otvorio na prostoru lokalne zajednice. Znači, sigurno da će povećati broj dolazaka gostiju kako potrošača iz zemalja Evropske unije koji su tranzitno vezani za ovaj prostor, a i sigurno ovdje iz ovih lokalnih zajednica iz okruženja opštine Šamac. Ministar Gluhaković posebno zanimanje ispoljio je kada su u pitanju destinacije u zoni graničnog prelaza. Da napravimo jedan regionalni proizvod ovdje i samu ponudu tog regionalnog prostora Republike Srpske da na graničnim prelazima što bolje promovišemo, da kažemo svima onima koji ulaze u Republiku Srpsku šta sve imamo mi na ovome prostoru. Suvlasnik firme E-Metal Dragoslav Evđenić danas također nije krio zadovoljstvo. I nadam se da će u razgovoru već do sadašnjem sa ministrom da će nam izaći susret kako ćemo uspjeti da prebrodimo ovu tešku situaciju i mislim da ćemo krenuti uzlaznom putanjom. Ovom prilikom posebno su naglašeni partnerski odnosi, izuzetna saradnja menadžmenta ove lokalne zajednice i vlade Republike Srpske. U tom kontekstu iznesen je i podatak da su načelnik i njegovi saradnici vodili kontinuiranu i intenzivnu kampanju za navedena sredstva od 400.000 konvertibilnih maraka, a da je happy end u tome što je ona urodila plodom.
A ministar Predrag Luhaković posjetio je danas nakon Šamca i opštinu Pelagićevo, gdje je sa načelnikom Simom Stakićem razgovarao o temama koje se tiču njegovog resora. U fokusu razgovora svakako je bila priprema i organizacija dana i krsne slave ove opštine i gastro susreta. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Luhaković u opštinu Pelagićevo danas je donio lijepe vijesti. Opština će dobiti 300.000 konvertibilnih maraka i sredstava klirinškog duga za realizaciju infrastrukturnih projekata. Pored ovog, ministar je sa načelnikom opštine Simom Stakićem razgovarao i o temama koje se tiču njegovog resora. I sigurno jedan razgovor iz ove oblasti koju pokriva moj resor je priprema i organizacija dana obilježavanja dana opštine, svečanosti Lindenske koji se ovdje svake godine održavaju, taj jedan veliki gastro susret koji ove godine želimo da bude i međunarodnog karaktera. Sigurno taj jedan veliki projekat zahtijeva i jednu dobru organizaciju, evo danas ćemo to dogovoriti. Ministar Luhaković je razgovarao i o drugim projektima u ovoj opštini, a obišao je i lokacije na kojima su započete realizacije nekih infrastrukturnih projekata podržanih od strane Republike Srpske. Načelnik Pelagićeva Simo Stakić rekao je da je današnja posjeta rezultat saradnje koja traje već duže vrijeme. Ove godine je veoma važan period jer je to i jubilej koji je obilježen datumski u februaru, a vezano za dan opštine pripremamo objekat koji će biti stavljen u funkciju svim građanima opštine Pelagićevo, gdje će biti smješteni administracija lokalne uprave i administracija Republičke uprave za geodetske poslove, Poreske uprave Republike Srpske, Srpske pošte. Načelnik opštine je danas iskoristio priliku i da se zahvali vladi Republike Srpske na financijskoj podršci za izgradnju infrastrukture kojom će industrijska zona biti stavljena u funkciju, te na podršci za izgradnju mosta srušenog u poplavama, ali i brojnim drugim projektima koji će biti realizovani. Sve to ne bi bilo moguće bez intenzivnog i odgovornog rada administracije opštine Pelagićevo, naglasio je on. U okviru nove faze programa za oporavak od poplava stambeno zbrinjavanje na području Republike Srpske planirana je izgradnja 185 stambenih jedinica i sanacija 405 oštećenih objekata. Nova faza projekta oporavka od poplava u Republici Srpskoj usmjerena je na trajno stambeno zbrinjavanje i ekonomsko osnaživanje žrtava poplava i klizišta u Republici Srpskoj. Vrijednost nove faze projekta za Republiku Srpsku iznosi oko 7,7 miliona evra. U Banja Luci, Bratuncu i Šekovićima planirana je izgradnja po 5 objekata, a u Kostajnici, Novom Gradu i opštini Donji Žabar po 1, u Laktašima 7, u Prijedoru i Brodu po 4 objekta, Srpcu 6, Loparama 40, Doboju 20 i Modriči 8 objekata. U nastavku evo i ostalih agencijskih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. Predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici jednoglasno je donijelo odluku o kandidaturi predsjednika HDZ-a Dragana Čovića za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda na predstojećim izborima. Predsjedništvo HDZ-a Bosne i Hercegovine danas je održalo sjednicu u Vitezu na kojoj je bilo govora o pripremama za predstojeće izbore u Bosni i Hercegovini, a funkcioneri stranke jednoglasno su podržali kandidaturu Čovića za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nadbiskup Vrbosanski kardinal Vinko Puljić rekao je danas u Zvorniku da Katolička crkva ne može odlučivati o posebnoj teritorijalnoj jedinici Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer to nije njen domen, već to mora da odluči politika. Kako će politika to riješiti, neka riješi, ali samo neka nam omogući da budemo ono što jesmo na svim prostorima Bosne i Hercegovine, rekao je srni kardinal Puljić prije početka svete mise u crkvi Isusovo srce koja je u izgradnji. Kardinal Puljić je istakao da je o ravnopravnosti u Bosni i Hercegovini teško govoriti jer u ovom društvu nedostaje vladavina zakona jednaka za sve, ne samo prema Hrvatima.
Prvostepeno vijeće suda Bosne i Hercegovine u predmetu Orić i drugi u spise uvrstilo nezakonite, neautentične službene zabilješke i nije ništa preduzelo povodom prigovora tužilaštva Bosne i Hercegovine tokom glavnog pretresa u smislu zakonitosti dokaza, navodi se u drugostepenoj odluci apelacionog vijeća suda BiH koja je u posjedu Srne. Zbog toga će u ponovnom postupku biti otklonjena bitna povreda odredaba krivičnog postupka, ponovo izvedeni relevantni dokazi, te će se po potrebi izvesti i drugi dokazi, nakon čega će sud biti u mogućnosti da donese novu na zakonu zasnovanu presudu, ističe se u drugostepenoj odluci. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta smatra da strateški cilj svih srpskih političkih partija mora da bude opstanak Srba u federaciji, borba za njihova nacionalna i ljudska prava, zbog čega je od ključne važnosti da bude formirana koalicija svih srpskih stranaka pod nazivom Srpska lista. On je tada posebno naglasio da sve srpske političke partije koje imaju svoje odbore u federaciji BiH treba da potpišu koalicioni sporazum i na taj način formiraju Srpsku listu. Evropska komisija najavila je humanitarnu pomoć vrijednu 1,5 milijuna evra za narastajuće probleme migranata u Bosni i Hercegovini. Pomoć će biti upućena u Bihać, Veliku Kladušu i Sarajevo. Istovremeno, juče je u Sarajevu održana ministarska konferencija zemalja Balkanske migrantske rute, na kojoj su se učesnici obavezali da će zajedničkim akcijama sprečavati nezakonite migracije. Predstavnici zemalja Evropske unije obećali su pomoć, ali i naglasili da je njihov prioritetni zadatak zaštita granica Unije Schengena. Hrvatski premijer Andrej Plenković rekao je da su sve raspoložive snage u Hrvatskoj kada riječ o migrantskoj krizi spremne da zaštite granicu svoje zemlje i spriječe krijumčare da krenu novim rutama ilegalne migracije. Plenković je dodao da je primjetan dinamični tok migracija putem istočno-mediteranske balkanske rute nakon što je Mađarska napravila ogradu na granici prema Srbiji i prema Hrvatskoj. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je do sada najopsežniju optužnicu protiv organizovane kriminalne grupe, čijih se 27 pripadnika terete za organizovani kriminal u vezi sa krađama automobila. Optužnica se odnosi na krijumčarenje i dalju prodaju, izmjenu identifikacionih oznaka, iznuđivanje otkupa ili rastavljanje u dijelove za dalju prodaju, uglavnom skupocjenih motornih vozila ukradenih od građana u kantonu Sarajevu i istočnom Sarajevu i drugim krajevima Bosne i Hercegovine. Optuženi pripadnici organizovane kriminalne grupe dolaze iz oba entiteta BiH, a istraga u ovom predmetu vođena je duži vremenski period zajedno sa policijskim službenicima Agencije za istrage i zaštitu Ministarstva Republike Srpske, a poseban doprinos u sprovođenju istrage i prikupljanju dokaza dali su policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo i granične policije Bosne i Hercegovine, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak posjetio je danas Bijeljinu, gdje je sa gradonačelnikom Mićom Mićićem razgovarao o saradnji ove lokalne zajednice i evropskih gradova. Osim uloge resornog ministarstva u afirmaciji gradova i opština u Srpskoj, Crnadak je govorio i o migracijskoj krizi u Bosni i Hercegovini. Nakon sastanka s gradonačelnikom Bijeljine Mićom Mićićem, ministar spoljnih poslova BiH Igor Crnadak izrazio je zadovoljstvo zbog dobre saradnje resornog ministarstva s opštinama i gradovima u Srpskoj, kao i svim nivoima vlasti u BiH. Da je važno da postoji tajna komunikacija između različitih nivoa vlasti, da vidimo šta možemo da uradimo zajedno. Drago mi je što sam danas obaviješten od strane gradonačelnika da je imao pozitivna iskustva sa jednim brojem naših ambasada, da je Bijeljina dobila jednu vrstu svoje promocije i afirmacije kroz rad naše DKP mreže i mi se trudimo zaista koliko možemo da sve ono što je dobro, kvalitetno odavde predstavimo i da dobije jednu vrstu pažnje u svijetu. Mićić je istakao da je zahvaljujući Ministarstvu vanjskih poslova BiH, tačnije diplomatskim predstavništvima u Evropi i svijetu, načinjen veliki pomak po pitanju poslovne saradnje i afirmacije grada Bijeljine. Tako je ostvaren kontakt s Rusijom i Rumunijom. Jedna dobra saradnja između privredne komore u Brašovu i naše privredne komore i naših administracija sigurno će doprinijeti da jedan dio naših preduzeća, a već radimo neke stvari u ekonomskom pogledu sa Rumunijom i njihovom
privrednom komorom. Mislim da su to pravi primjer, i ima ih još puno, da ih ne nabrajam sve, da su to pravi način kako diplomatska predstavništva i ambasade mogu pomoći lokalnim zajednicama. Crnadak je danas govorio i o migrantskoj krizi u BiH. On smatra da je ključ rešenja ovog problema saradnja na svim nivoima vlasti u BiH. I posljednja stvar koja nam je treba da se međusobno optužujemo, da međusobno prenosimo teret jedni na druge, ako budemo pametno radili, neće biti nikakve eskalacije i ovo neće otići do nekih razmjera koje nećemo moći podnijeti. Kada je reč o migrantskoj krizi, Crnadak je istakao da se stalno plasiraju dezinformacije po pitanju broja stranih državljana koji ulaze u BiH. On tvrdi da se konstantno prati stanje na terenu i intenzivno radi na obezbeđivanju granice. A u Vukosavlju danas sastanak lokalnih zvaničnika i direktora šumskog gazdinstva Doboj. Na dnevnom redu su bile teme aktuelne za to područje, prvenstveno uzurpacija šumskog zemljišta i održavanje šumskih puteva. Da je uzurpacija šuma aktuelan problem govori i činjenica da se na njega u opštinskoj upravi gotovo svakodnevno žale stanovnici Vukosavlja tražeći rješenje. Uzurpacije su najaktuelnije u mjesnoj zajednici Gnjevnica i Ošava. Imamo problem, taj problem se vuče duži niz godina, još od prije rata, problem te takozvane zelene linije, koja prije ratna opština Odžak nije povukla tu zelenu liniju da se razgraniči poljoprivredno od šumskog zemljišta. O toj temi lokalna vlast je danas razgovarala sa rukovodstvom šumskog gazdinstva Doboj, koje priznaje da problem nije lako riješiti, te da je slično stanje u mnogim dijelovima Republike Srpske. I ono što je bitno je da mi imamo jednu dobru komunikaciju, prvenstveno sa lokalnom zajednicom, a evo i sa mjesnim zajednicama i predstavnicima tih ljudi koji pokušavaju na neki način da dokažu svoja prava, i to je sigurno jedna trasa ka, kako bih rekao, kvalitetnom rješenju problema i za jednu i za drugu stranu. Na sastanku je razmatrano i pitanje puteva na području opštine Vukosavlje, koje koriste i šumarija i mještani. Sudeći prema dogovorenom, oštećene dionice će ubrzo biti sanirane. Imamo evo ove godine par puta je bilo bujičnih voda koje su dosta uništile taj put, i nadamo se da ćemo zajednički to ubrzo da popravimo. Javno preduzeće, pa time i šumsko gazdinstvo, ima izvođača radova koji svakako reaguje tamo gdje treba šumske vlake i puteve rješavati, ali i na ovim, kako bi rekli, glavnim putevima sarađujemo zajedno sa lokalnim zajednicama, ne samo Vukosavlje, da to bude u funkciji. Koliko je dobra saradnja između šumskog gazdinstva Doboj i opšte preduzeća Šume Srpske i opštine Vukosavlje govori i činjenica da su sa 30.000 maraka pomogli toj lokalnoj zajednici da izgradi društveni dom u istoimenoj mjesnoj zajednici. U nastavku objektiva ponovo o aktuelnostima iz Brčkog distrikta. Gradonačelnik Brčkog Siniša Milić danas je zajedno sa predstavnicima plesnog kluba Mambo održao konferenciju za novinare. Povod je sutrašnji turnir u sportskom plesu koji će biti održan u sali gimnazije. Ovaj događaj dio je programa ovogodišnje kulturno-zabavne manifestacije Proljeće u gradu. Gradonačelnik Siniša Milić pozvao je danas sa konferencije za novinare održane povodom sutrašnjeg takmičenja svjetskog ranga u Brčkom, kada je sportski ples u pitanju, građane da dođu i uživaju, jer je riječ o događaju koji će sigurno zavrijediti njihovu pažnju, naglasio je. Gradonačelnik je istakao da se radi o manifestaciji koja će okupiti više od 2000 takmičara iz 31 zemlje svijeta, te da ona afirmiše i Brčko distrikt i cijelu Bosnu i Hercegovinu. Meni je zadovoljstvo da mogu da najavim da će Brčko sutra biti domaćin jednog možda od najvećih sportskih događaja koji su upriličeni u našem gradu, budući da će takmičenje koje se održava u organizaciji Svjetske sportske plesne asocijacije okupiti preko 2000 takmičara iz 31 zemlje. Ono što je jako važno, to je da je riječ o takmičarima koji su najbolje rangirani u svojim kategorijama. Prema tome, još jedna od izvrsnih prilika da mi kao grad Brčko se promovišemo kao dobri domaćini i da iz Brčkog pošaljemo zaista jednu lijepu sliku. Predstavnica Brčanskog plesnog kluba Mambo Petra Bogičević obećala je ljubiteljima plesa da će sutra naveče u sali Brčanske gimnazije istinski uživati u divnim plesovima, odnosno izuzetnoj ljepoti pokreta najvećih majstora sportskog plesa. Takmičari će se takmičiti u svim kategorijama, od pionira,
juniora do glavne kategorije VDSF World Open za odrasle plesne parove. Glavni aduti brčanskog kluba su Giacomo Lazzarini i njegova partnerka Roberta Benedetti. Znači, puno smo se pripremali, svakako plesaće 5 plesova, a svaki taj nastup će trajati od 1 do 2 minute. Sportski ples je sportsko-umjetnička disciplina koja sve više uzima maha u mnogim zemljama svijeta, jer plijeni svojom ljepotom i dinamikom pokreta. Stoga još jednom dođite sutra naveče obavezno u salu gimnazije. Naši današnji sagovornici tvrde da sigurno imate razloga. U Brčanskom domu kulture gostovao je Zagrebački teatar Gavran sa predstavom Zaboravi Hollywood. Urnebesna komedija naišla je na izvanredan primjer kod brčanske publike, a i ovo gostovanje pozorišnih umjetnika također je dio kulturne manifestacije Proljeće u gradu, čiji pokrovitelj je vlada Brčko distrikta. U Brčanskom domu kulture opet se desilo pozorište. Na scenu su izašli glumci Zagrebačkog teatra Gavran sa predstavom Zaboravi Hollywood, za koju režiju potpisuje Miroslav Međimorec. Zaboravi Hollywood premijerno se izvodi od Hrvatske, Austrije i Slovačke pa do daleke Indije, nailazeći na topao prijem publike i kritike. Tako je bilo i sinoć kada su urnebesnu komediju na brčansku scenu donijeli glumci Željko Kenigknecht i Jakov Gavran, rađenu po tekstu Mire Gavrana. Miro Gavran je jedan od najizuđenijih autora u Hrvatskoj. Gledalo je da se preko 3 miliona ljudi, prevedene na 130 jezika. Tako da to je očito nekakva sigurnost ljudima da će gledati dobru predstavu. Zaboravi Hollywood je priča o talasu novih glumaca u kome glumčeve vještine mogu, ali nužno ne moraju usloviti njegovo profesionalno usmjerenje. Naprosto jer su te vještine ponekad ograničene, kao što su, kažu protagonisti predstave, ponekad ograničeni i dometi profesora na pozorišnoj akademiji. A sve to zajedno često izaziva smijeh u predstavi, a podsmijeh u stvarnosti. Jer su to nemalo puta ljudi koji niti puno igraju, dakle imaju vremena se baviti pedagoškim radom. E sad, ima onih koji ga rade dobro, i koji dobro prenesu to svoje znanje, barem teoretsko znanje koje znaju, a ima ih oni koji su tamo, koji su tamo čista fasada. Glavni junaci ove neobične priče su profesionalni glumac i profesor na pozorišnoj akademiji, te mladi pozorišni amater koji već godinama pokušava položiti prijemni ispit i postati profesionalni glumac. Susret mentora i zanesenog učenika, zahvaljujući njihovim različitim karakterima, rezultirat će dramatičnim i komičnim sukobima koji će uz obilje humora razotkriti do kraja i njih dvojicu i glumačku profesiju. Vlada Brčko distrikta na današnjem nastavku redovnog zasjedanja naložila Komisiji Direkcije za financije da pripremi prijedlog odluke o rješavanju parcela koje se odnose na eksproprijaciju zemljišta oko rijeke Brke. Ministri Petar Đokić i Predrag Luhaković posjetili danas opštinu Šamac, gdje su obišli nekoliko preduzeća u tom gradu. Ministar spoljnih poslova BiH Igor Crnadak danas je boravio u Bijeljini, gdje je sa gradonačelnikom Mićom Mićićem razgovarao o saradnji ove lokalne zajednice sa gradovima Europe.
I bilo bi to, poštovani gledalci, sve što smo pripremili za ovo posljednje, ovo sedmično izdanje Objektiva. Ostanite dalje uz kanal Hilt televizije i želimo vam ugodan vikend. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ovog petka u Bosni i Hercegovini bilo je pretežno sunčano, toplo i sparno vrijeme. Kasnije popodne stiže novo postepeno na oblačenje koje u noći donosi pljuskove sa grmljavinom. Duvao je slab do umjeren istočni i jugoistočni vjetar. U nastavku pogledajte najviše dnevne temperature izmjerene u toku dana u većim gradovima Bosne i Hercegovine. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, prvog dana vikenda nestabilno vrijeme uz čestu kišu i pljuskove. Najviše padavina se očekuje na jugu i zapadu. Očekuju se i lokalne nepogode uz jače i obilnije padavine, jak olujni vjetar na jugoistočni i jugoistočni. Tegobe će osjetiti osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima. Preporučuje se izbjegavanje većih napora, učestalije odmaranje, uzimanje dovoljne količine tečnosti i lagane hrane. Osjećaj malaksalosti i glavobolje su mogući kod svih meteoropata. Jutarnja temperatura u intervalu između 15 i 20 stepeni, a najviše dnevne od 23 do 29 stepeni Celzijusovih. Toliko o vremenskim prilikama. Do novog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!